I
top. Thank you.
يا ذيك الحكا راح تصور شو المكسلين
on la pêche. Thank you.
sjediš, da uzme te mama. Dođi. Da. Čekaj.
Pećina.
Evo sutra je 3 mjeseca. Thank you.
Thank you.
Thank you.
hoćem polako. Ideš na plažu? Iz rezervara nije mu trebao onaj ventil. Jeste, nije, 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 smo sjetili. Ko će se sjetiti to da sjetiti? U slano. U slano kad smo bili. Ja sam bilo onda. Thank you.
Nemoj!